Dobro večer, poštovani gledalci. Ja sam Admir Salihović i gledate Vjesnik, a ovo su vijesti koje su obilježile ponedjeljak 13. Suđenje završeno. Seferović je oslobođeni, Memić ubijen. Ko je ubica? RS je stvorena da bi bila nezavisna država, izjavio Milorad Dodik. Danijela Kristić i službeno predsjedavajuća Skupštine kantona Sarajevo. Nova trojka i dalje traži pečat. Čeka nas velika borba za načelnike. SDP, Naša stranka, Narod i pravda i Nezavisna bosansko-hercegovačka lista zajednički nastupaju na lokalnim izborima. Politički zaokret Mirka Šarovića. SDS počinje saradnju sa proruskom strankom koja se protivi ulasku u Evropsku uniju. U Tuzli disanje opasno po život. U Sarajevu i dalje je na snazi uzbuna zbog zagađenja zraka. Završeno je suđenje u slučaju ubistva Dženana Memića. Sudsko vijeće kantonalnog suda u Sarajevu je po drugi put izreklo prvostepenu presudu kojom su Ljubo i Bekrija Seferović oslobođeni krivice. Smrt Dženana Memića je misterija već 4 godine. Prvo je okarakterisana kao saobraćajna nesreća, zatim prekvalifikovana u slučaju ubistva, a potom je slučaj ponovo tretiran kao saobraćajna nesreća koja se sudeći prema nalozima saobraćajnih i medicinskih vještaka nije ni dogodila, nije ni bilo. Dženan Memić je ubijen. A ko je ubica? Pa desilo se ono što smo mi očekivali. Možda to nije profesionalno reći, ali u situaciji kad nemate nijedan dokaz da se teoretski mogla desiti saobraćajna nesreća, onda je sasvim opravdano očekivati da će biti donijeta po drugi put prvostepena oslobađajuća presuda, koja samo predstavlja još jednom potvrdu da je ovo organizovani kriminal od samog vrha države, dakle u samom pravosuđu. Pravo na život je najvažnije pravo, sistem ne reaguje, ljudi koji rade na ovom predmetu se čak šta više i unapređuju. Već sam rekao, dakle, pravda nije spora, pravda je uporna, mi smo uporni, istrajat ćemo do kraja. Dakle, krajnji cilj nije ništa drugo nego da se pošalje poruka da i tužioci moraju odgovarati za svoje propuste kao i pripadnici MUP-a kantona Sarajevo. Ovdje mi ne mogu ništa, imam sve dokaze, uhvaćeni su sa rukama u pekmesu. Ima možda drugih slučajeva gdje se mogu pozivati na ovo ili ono tumačenje, različito mišljenje. Ovdje toga nema. Ovdje... Od početka govorimo da se radi o ubistvu. Evo, sud je drugi put oslobodio, znači nemaju dokaza da je bila saobraćajna nesreća. Tužilaštvo kantona Sarajevo na čelu sa Dalidom Buždić, Sejadom Kreštavcom, Čatom Ersom su izmislili optužnicu. Znači, ni jedno slovo u onoj optužnici nije tačno. Nisu imali dokaze. Evo, vještaci su to dokazali. Znači, nije ulica, već sudnica je dokazala. Jer se Dalida Buždić vazda pozivala na sudnicu. Evo je sudnica i časno i pošteno sudsko vijeće. Idemo sad glavno u kantonalnu tužiteljicu pitati koji su joj koraci. Ako nas primi, sumnja da će nas primiti, jer ona nije dorasla za ovu funkciju. Mi nikad nećemo u javnosti iznijeti ko je ubica zato što pretpostavka nevinosti štiti onoga ko je optužen. Prema tome, i kad bude optužen taj koji je ubio Dženana, i opet nećemo reći da je on ubica dok to ne utvrdi sud pravosnažnom odlukom. Ja sam Urizu više puta rekao da je uzimanje pravde u svoje ruke još veća nepravda. Prema tome, moramo se strpiti, moramo ići pravnim putem, voditi ovu pravnu borbu. Kantonalno tužilaštvo već najavilo žalbu. Kao što reče Napoleon, nikad ne diraj svog neprijatelja kad čini greške, dakle to im je sljedeća greška. Neki izjave još jednu žalbu, od Vrhovnog suda očekujem da tu žalbu odbije, zato što je ovo, kažem, velika afera, ne postoji niti jedan dokaz, ni mogućnost da se desila saobraćajna nesreća. U Sarajevu je ubijen Dženan, a u Banjoj Luci David. Ni za Davida još uvijek pravde nema. Glavni u RS-u Milorad Dodik je u više navrata najavljivao kako će tražiti smjenu svih odgovornih u policijskim, tužilačkim i sudskim organima RS-a zbog očiglednih propusta u ovom slučaju. To nikada nije učinio. Zato konstantno ponavlja jedno te isto želja. Doduše, neostvarena mu je da RS bude nezavisna država jer je zbog toga i stvorena, kaže Dodik. Nije propustio priliku da ponovo kritikuje i proziva Valentina Inska. E
svi pokušaju da se mi natjeramo, da odlučujemo pojedinačno gore na nivou zajedničkih institucija su upereni protiv Republike Srpske i svako onaj ko to učine, a Srbin je i dolazi iz Republike Srpske, u ime Republike Srpske čini loše za Republiku Srpsku i čini akt izdaje. Republika Srpska je 9. januara 1992. godine formirana sa namjerom, a ja sam bio pripadnik te skupštine, s namjerom da bude nezavisna država. Mi smo taj politički cilj toga vremena smo naravno redukovali Dejtonskim sporazumom, prihvatili da ostanemo u Bosni i Hercegovini i član 3 kaže da Bosnu i Hercegovinu čine dva entiteta i tri konstitutivna naroda, što podrazumijeva da Bosne nema bez, i to je neki moj odgovor onima koji govore kako entitet ne mogu bez Bosne, ja mislim da mogu, a da Bosna ne može bez entiteta. Visoki predstavnik koji je maltretirao čitavu javnost 20 i nešto godina ovdje namećući rješenja koje su izvan Dejtonskog sporazuma, izvan Ustava, koji se drznuo da prethodna dva dana, tri tumači Ustav, on nije za to zadužen. I ne može on da tumači Ustav, ali eto, u nedostatku bilo čega da radi smisleno, naravno da onda se dodvorava muslimanima u Sarajevu i to je njegov osnovni zadatak u ovom vremenu. Drago nam je da Srbija pomaže i ja sam zahvalan rukovodstvu Srbije, prije svega Vučiću, za svu pomoć koju su imali posljednjih godina, a moram da kažem i da su prethodni predsjednici i vladari Srbije, a ja sam već dugo na funkciji ovdje i mogu da to svjedočim, od Miloševića pa preko Đinđića pa preko Koštunice, Tadića, svi su imali fin osjećaj prema Republici Srpskoj, to su doživjeli, ali su imali svi različite mogućnosti da pomognu ili ne pomognu. Mislim da Republika Srpska ima potencijal da se sama politički brani i drugčije da se brani. Ukoliko su lokalni ovdje nama partneri na neki način na drugoj strani. Ali svakako imajući u vidu globalne procese, veoma je važno da Republika Srpska se na taj način poima i od same Srbije. Povećanje okvira nije moguće. Nije moguće jer svako povećanje okvira izvan onoga što jeste možda realno moguće i što je interes samih entiteta, dakle, taj okvir se neće povećavati. U glavnom gradu Sarajevu se svakodnevno gluhih telefona igraju stara četvorka i nova trojka. Pečat je, sada je to sigurno u rukama Konakovića, jer je u službenim novinama kantona Sarajevo objavljena informacija da je Danijela Kristić nova predsjedavajuća Skupštine kantona Sarajevo. Nova trojka se ne slaže s tim. Za njih je Čelik predsjedavajući, ali im pečat fali. Još se ne nazire kraj drami u Skupštini kantona Sarajevo. Za četvorku kod kojih je pečat predsjedavajuća je Danijela Kristić, objavljeno je u službenim novinama kantona Sarajevo, a potvrdio je i sada već bivši predsjedavajući Elmedin Konaković. Potpuno je legalno i potpuno jasno da će sve institucije potvrditi ono o čemu mi govorimo, jer se vodimo isključivo zakonima i dokumentima i očekujemo ovih dana da se i druge institucije oglase po pitanju povrede vitalnog nacionalnog interesa i pogotovo naravno načina izbora kolege Čelika na mjesto predsjedavajućeg, što je suprotno svim propisima važećim. Činjenica da su ovdje i kolegu Mirzu Čelika ostavili samog sa Devićem da sam objašnjava ovu cijelu proceduru, govori o SDA i govori o SBB-u i govori o DF-u. Koliko su svjesni pogreške i koliko su ove ljude gurnuli u provaliju. Dakle, da ne vraćamo kronološki, umorili smo naše ljude. Sjednica na koju vam predsjedavajuća Viteškić zakaže protokolom, bez službe, bez da obavijesti sve zastupnike, u rokovima kraćim od 24 sata, sama odredivši karakter hitnosti, je nezakonita. Mi smo zaštitom pečata spriječili implementaciju nezakonite sjednice. Sve proizašlo s te sjednice, ljudi, to ne postoji. U normalnoj zemlji to ne postoji. Brzo će oni dobiti akte institucija koji će to potvrditi. Nadam se da će tad neko smjeti otići u klinički i reći pogriješili smo, moramo ponovno. Nova trojka ipak misli suprotno, samo im još pečat fali. Odluka kojom sam ja izabran za predsjedavajućeg Skupštine kantona Sarajevo bit će objavljena u službenim novinama kantona Sarajevo kada budemo dobili pečat nazad. Definisano je to i u zakonu da nijedan akt ne može biti objavljen bez ovjere, odnosno bez pečata. Odluke koje je Skupština kantona Sarajevo donijela 28. decembra 2019. godine povezane s mojim izborom na mjesto predsjedavajućeg imaju svoj akt, svoj datum i formalno pravno su važeće od dana njihovog donošenja. Mi ćemo narednih dana razmotriti da li ćemo pokrenuti neku vrstu apelacije vezanu za odluku o izboru Danijele Kristić na mjesto predsjedavajuće.
Magla i zagađenje otežavaju novoj trojci da dođe do četvorke i do pečata. Prst pred nosom se ne vidi danima. Inače je to tako kod političara i u politici. Dalje od svog nosa oni ne vide sa zagađenjem i bez njega. Zagađenje, čisti otrov koji ovih dana pogađa Sarajevo, Tuzlu, Zenicu, Kakanj i brojne druge gradove u Bosni i Hercegovini je opasno po život. Dišemo da bi živjeli, a u stvari dišemo da se gušimo i umiremo. U nastavku prilog o zagađenju u Tuzli kolega sa radio televizije Tuzlanskog kantona. Zrak u Tuzlanskom kantonu, ali širom Bosne i Hercegovine, početkom 2020. godine postao izuzetno opasan za sve stanovnike naše zemlje. Kvalitet zraka je iz dana u dan sve lošiji, što direktno utiče na zdravlje građana. Razlozi ovakvog zagađenja su višestruki, a kao glavni razlog i problem su individualna ložišta u Tuzlanskom kantonu. Nažalost, Tuzlanski kanton, odnosno evo Tuzla i Lukavac, Živinice, ili kao općine koji su što se tiče kvaliteta zraka najugroženiji, ne odstupaju puno od ostalih gradova na području naše Bosne i Hercegovine, odnosno evo i federacije. Što se tiče kvaliteta zraka, barem ovdje, Živinice su jedna od općina gdje evo kontinuirano imamo najzagađeniji zrak na području te općine. Mi nemamo tačne podatke o izvorima zagađenja, odnosno u kojoj mjeri zagađuju određen izvor zagađivača. Znači ovdje u kontinuitetu radi se o industrijskim zagađivačima, radi se o automobilima, radi se o individualnim ložištima. Moje mišljenje je da su zaista individualne ložište jedan od najvećih problema ovdje, bare na području Tuzle, odnosno urbanog dijela Tuzle. Zbog zagađenog zraka, neformalna grupa građana sinoć održala protest na Trgu slobode pod nazivom Za čist vazduh. Okupljeni građani govorili su o problemu zagađenog zraka, udisanju negativnih čestica, ali o mogućim modelima rješavanja ovog problema. Kada bismo se pitali šta je to na prvo što treba uraditi u Tuzli, Lukavcu, Živinicama, trebalo bi zabraniti spaljivanje ugljeva u individualnim ložištima, recimo napraviti vremenski rok u narednih 5 godina da će se ta mjera implementirati, a u međuvremenu u gradovima, općinama i sa kantonalnog nivoa podržati građane da mogu da pređu na druge energente. Jer sve dok mi u individualnim ložištima možemo spaljivati ugalj, cipele, namještaj, šta god želimo, bilo šta da želimo raditi, dotada ćemo imati ovakve rezultate. Građani Tuzle nezadovoljni su kvalitetom zraka koje udišu. Poručuju da je nezahvalno šetati gradom i udisati ovakav zrak, ali smatraju da postoji način da se smanji zagađenost. Pa da je dobro nije, ali šta ćemo, šta možemo? Ne možemo ništa promijeniti. Naravno da smeta, ako mi ne smeta. Iskreno, malo je u zadnje 2 godine je postalo to što se kaže previše je zagađeno. Dovoljno kad vide masku da je zrak zagađen. Zna se da je loše u danima. Suštinski treba riješiti grijanje, broj 1. Broj 1, grijanje riješiti. Iz Zavoda za javno zdravstvo Tuzlanskog kantona izdate su zdravstvene preporuke za zaštitu zdravlja građana od zagađenog zraka. Građanima se savjetuju da smanje boravak na otvorenom, da koristi zaštitu u vidu zaštitnih maski ili šalova, da smanje konzumiranje cigareta u zatvorenim prostorima, kao i da smanje korištenje vlastitih privatnih automobila, te da koristi sredstva javnog gradskog prevoza. Šarović na političkoj raskrsnici potpisao sporazum sa proruskom strankom koja ne želi ulazak u Evropsku uniju. Vučić u Crnu Goru neće sa tenkovima, na svjetskoj sceni ponovo prirodne nepogode. Slijedi vijesti. SDP, Naša stranka, Narod i pravda i Nezavisna bosansko-hercegovačka lista potpisuju sporazum o zajedničkom nastupu na lokalnim izborima. U ovom sporazumu stranke se obavezuju da kontinuirano proklamiraju ideju zajedničkog nastupa na izborima, te da utvrde zajedničke liste kandidata za načelnike i gradonačelnike. Ponovo napadnuta džamija u Kozarskoj Dubici. U napadu na Čaršijsku džamiju razbijen prozor i oštećena fasada. Borenović poručio Dodiku da nema srama nakon što je učinio nezapamćeno ponižavanje Narodne skupštine RS-a kada je dostavio falsifikovani program reformi. Vrijeme je da konačno prizna istinu da je svojim potpisom i slanjem programa reformi u štab Sjevernoatlantske alijanse započeo nezaustavljivu završnu fazu NATO puta Bosne i Hercegovine, kazao Borenović. Fuad Kasumović najavio deblokadu autobuske stanice u Zenici koju bi od sutra trebali čuvati pripadnici zaštitarske agencije, a i čime bi se stvorili uvjeti za normalno funkcionisanje autobuskog prijevoza u Zenici. Ovdje se ne radi o štrajku, već politici stranaka koje su prerano krenule u kampanju da blokiraju grad, kazao Kasumović.
Tenkovima na Crnu Goru neću. Hoću da razgovaram sa ljudima u Crnoj Gori i pravim dogovore, ali ne na uštrb srpskog naroda, izjavio Vučić povodom usvajanja zakona o slobodi vjeroispovijesti. SDS i SNP potpisali sporazum o međusobnoj saradnji. Saradnja SDS-a i Srpske narodne partije ne počinje sa ovim danom. Mi sarađujemo već duži vremenski period i ovim sporazumom ta saradnja se samo ozvaničava i još intenzivnije nastavlja, izjavio Šarović. Marku Trivkoviću Žižanu određen pritvor na 2 godine. Pritvor je određen zbog opasnosti od bjegstva te zbog straha da će ponoviti ili dovršiti pokušano krivično djelo. Optuženog Trivkovića tereti se da je počinio krivično djelo organizirani kriminal u vezi s krivičnim djelima teška krađa, pranje novca i krijumčarenje, saopćeno iz suda Bosne i Hercegovine. Ubica iz Splita koji je u centru grada ubio 3 muškaraca poslan na psihijatrijski odjel zatvorske bolnice u Zagrebu. Ispitivanje u Županijskom državnom sudu u Splitu nije bilo uspješno jer je prema tvrdnjama potpuno bio rastrojen te da nije bio u stanju odgovarati na pitanja. Branit će ga poznati advokat Branko Šerić kojeg je angažovala Facebook grupa podrške Pravda za Filipa koja ima oko 16.000 članova koji uglavnom podržavaju njegov čin. Vulkan Tal na Filipinima počeo izbacivati lavu, a eksperti upozoravaju da je moguća opasna erupcija u narednim satima ili danima. Za kraj vjesnika i sportski pregled. Na Evropskom prvenstvu u rukometu večeras igraju Srbija i Hrvatska. Naša reprezentacija posljednju utakmicu protiv Francuske igra sutra. Nogometaši Rome na svom terenu dočekali su ekipu torinskog Juventusa. Slavili su gosti rezultatom 2:1. Juventus je nakon ovog trijumfa usamljen na vrhu tabele sa 48 osvojenih bodova. Edin Džeko i Miralem Pjanić odigrali su svih 90 minuta za svoje ekipe. Nogometaši madridskih velikana Reala i Atletika odigrali su na stadionu Kralja Abdullah u Džedi finalnu utakmicu španskog superkupa, a susret je odlučen nakon 11 terca. Trofej su osvojili nogometaši Real Madrida. Nogometaši Manchester City-a ubjedljivo su pobijedili Aston Villa u posljednjem meču 22. kola engleskog premiershipa rezultatom 6:1. Manchester City se vratio na drugu poziciju sa 47 osvojenih bodova, 14 manje od Liverpoola koji ima i utakmicu manje. Košarkaši Mavericksa pobijedili su u Dallasu ekipu Filadelfije rezultatom 109:91 te tako upisali trijumf nakon 2 vezana poraza. Najbolji igrač utakmice očekivano je bio Slovenac Dončić kojem je nedostajalo 2 skoka za novi triple-double. Od sinoćnih mečeva vrijedi izdvojiti uvjerljivu pobjedu Los Angeles Lakersa u gostima kod Oklahoma, pogotovo iz razloga što su gosti igrali bez 2 najveće zvijezde, LeBron Jamesa i Antonija Davisa. Bilo je sve to u Vjesniku za večeras. Sav propušteni sadržaj pronađite na našem web portalu face.by i našem YouTube kanalu. Mi se vidimo ponovo sutra u isto vrijeme. Hvala na pažnji i doviđenja. U centralnom